U Skupštinskoj sali opštine Modriča održan je tradicionalni prijem za studente stipendiste opštinske uprave. Načelnik Jovica Radulović potpisao je 63 ugovora o stipendiranju, čime ukupan broj stipendista u Modriči iznosi 148. U 2023. godini opština Modriča povećala je izdvajanje za studente. Ove godine bit će obezbijeđeno 280.000 konvertibilnih maraka, dok je u prethodnoj godini za ovu namjenu bilo utrošeno 148.000 konvertibilnih maraka. Prošle godine je osnovna stipendija iznosila 100 konvertibilnih maraka, a za sve studente koji su imali prosječnu ocjenu 8 i više, ta stipendija je iznosila 130. Danas, po novoj odluci, osnovna stipendija iznosi 150 konvertibilnih maraka, za ove najuspješnije studente ona se povećava za 30% i iznosi nešto manje od 200 konvertibilnih maraka, dakle 195. Odlukom su utvrđena u saradnji sa privrednicima naše opštine, privrednim savjetom, utvrđena su i neka deficitarna zanimanja, o čemu smo danas također govorili, i ta deficitarna zanimanja su dodatno bodovana na javnom konkursu. U vrijeme stalnih poskupljenja stipendije će itekako pomoći i studentima, ali i njihovim porodicama. Ova stipendija predstavlja veliku motivaciju za naše buduće školovanje, kao i olakšanje za kućni budžet. Zahvalni smo upravi opštine Modriča zato što stoje uz nas i na ovakav način nam pružaju podršku. Istakao bih isto da je ove godine povećana stipendija, što je u svakom slučaju za pohvalu. Prije svega želim da se zahvalim opštini našeg grada Modrića i smatram da ova stipendija predstavlja veliku motivaciju kako za mene, tako i za sve ostale studente i buduće studente, i da se naravno zahvalim na povjerenju i da smatram da svi studenti treba da ulažu u svoje znanje i u sebe, jer će se to u budućnosti isplatiti. Načelnik Radulović poželio je studentima dobru i uspješnu godinu u želju da stečena znanja iskoriste u budućnosti za razvoj lokalne zajednice.